Ruski gasovod Severni tok do Nemačke bit će zatvoren na 10 dana zbog godišnjeg održavanja, potvrdila je u petak kompanija zadužena za taj projekat. Oba niza gasovoda će obustaviti rad zbog remontnih radova od 11. do 21. jula. Operator je dodao da je isključenje prethodno dogovoreno sa svim partnerima. Nord Stream će privremeno ugasiti obe linije svog gasovodnog sistema radi rutinskih radova na održavanju, uključujući i testiranje mehaničkih elemenata i sistema automatizacije, kako bi se obezbedio pouzdan, siguran i efikasan rad gasovoda, navodi se u saopštenju, prenosi portal Alo RS.